Osnovna škola Posavski partizani prva je obrenovačka škola u kojoj će predstavnici Republičkog zavoda za sport i medicinu sporta obaviti besplatne sportsko-medicinske preglede učenika od 1. do 4. razreda. Pre početka pregleda roditelji učenika su popunili upitnike sa pitanjima vezanim za zdravstveno stanje deteta. Da li je bilo nekih bolesti, da li je bilo nekih povreda, da li je bilo operativnih zahvata, da li je dete na nešto alergično. Zatim imamo pitanja iz porodične anamneze, da li neko u porodici boluje od nekih naslednih bolesti, posebno od nekog kardiovaskularnog oboljenja, da li je bilo naprasne smrti u porodici. I nakon znači, tako jednog popunjenog upitnika, dete dolazi ovde na pregled. Lekari Zavoda za medicinu sporta prvo obavljaju preglede kičme i stopala. Zatim se radi antropometrijsko merenje, meri se deci visina, na body impedanci vagi, meri se telesna težina, zatim procenat masti, procenat mišića, i, znači dobijamo celu telesnu kompoziciju deteta. Zatim radimo EKG u miru, radimo spirometrijsko ispitivanje, znači vršimo ispitivanje da li ima nekih problema sa disajnim sistemom. I nakon toga se radi klasičan sportsko-medicinski pregled koji obuhvata pregled, fizikalni pregled po sistemima, znači od glave, vrata, grla, zuba, slušaju se pluća, meri se pritisak, zatim se meri puls, pregleda se naravno stomačić. Nakon medicinskih pregleda učenici u fizkulturnoj sali obavljaju skup testova pod nazivom Srbija Fit. Ovo su, rade se testovi za procenu motoričke sposobnosti, kao što sam rekao, testovi za procenu ravnoteže, testovi za procenu pokretljivosti, testovi za procenu te takozvane alternativnih pokreta ili segmentarne brzine, testovi za procenu eksplozivne snage, testovi za procenu repetitivne snage, testovi za procenu snage i izdrživosti. Maltene čitav motorički prostor je pokriven s ovim testovima. Protekli rezultati od prethodnog testiranja su pokazali da naša deca u nekim sposobnostima su na malo nižem nivou od deca recimo iz evropskih zemalja gde se isti testovi rade. To ne mora da znači ništa specijalno, a u pogledu razvoja dece pokazalo se da su naše deca čak razvijene višlja i teže od deca iz Evropske unije. U Zavodu za medicinu sporta se nadaju da će rezultati pregleda i testova biti znatno bolji od onih iz 2009. godine kada su se obavljali slični pregledi.